Prijemni ispiti za sve departmane Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru bit će organizovani u subotu, 14.9.2013. godine, sa početkom u 10 časova. Od upisne dokumentacije neophodno je dostaviti izvod iz matične knjige rođenih, diplomu i svedočanstva iz sve 4 godine završene srednje škole. Rezultati prijemnih ispita bit će objavljeni na oglasnoj tabli univerziteta 16. septembra, a upis primljenih kandidata obavit će se u periodu od 17. do 21. septembra. Kandidati, odnosno naši budući studenti, mogu se opredeliti za neki od smerova, tačnije 18 smerova na 6 departmana Internacionalnog univerziteta, dakle Departman za pravne nauke, Departman za ekonomske nauke, Departman za filološke nauke, Departman za prirodno-tehničke nauke, pedagoško-psihološke nauke i Departman umjetnosti. Isti rokovi kao i u Novom Pazaru važe i na našim visokoškolskim jedinicama, tako da se studenti na visokoškolskim jedinicama u Pančevu i Subotici mogu odlučiti za opšte pravo ili kriminalistiku, dok se studenti na visokoškolskoj nastavnoj jedinici u Nišu mogu odlučiti između Departmana za pravne nauke i Departmana umjetnosti. Još jednom da naglasim, dakle, da je predaja dokumenata u toku, traje do petka 13. septembra. Obišli smo i mjesto na kome budući studenti vrše upis i tom prilikom razgovarali i sa jednim budućim brucušom na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru. Pisao sam Departman za filološke nauke, smjer filolog anglista. Zbog toga što volim taj jezik, zbog toga što sam imao predispozicije za taj jezik i učio sam ga ranije i najviše sam stekao znanje pomoću kompjutera, onda u školi i tako. Odlučio sam se da i dalje nastavim da studiram engleski i da više usavršavam. Internacionalni univerzitet sam upisao zbog toga što nudi kvalitetnu nastavu i sve uslove studiranja. Budućim studentima želimo puno sreće u nastavku školovanja.